premijere u nizu pod nazivom Iz starog pazara. Brojna publika u koncertnoj dvorani ovacijama i aplauzima nagradila je sve učesnike ovog pozorišnog projekta. Najveću pažnju novopazarske publike privukla je predstava Iz starog pazara izvedena u okviru novogodišnje revije kulture. Iako je riječ o komediji, predstava nema samo za cilj da zabavi, već je u određenoj mjeri i društveno angažovana i satirično predstavlja svojevrsne navike, mentalitet i karakteristike starih novopazaraca. Ona podsjeća starije na nešto što su proživjeli, a mlađe upoznaje sa tradicijom. Ono što treba napomenuti u vezi sa večerašnjom predstavom jeste da je na sceni skoro 30 ljudi, 30-oro što mlađi što starijih glumaca i glumica, i mislim da regionalno pozorište nikada nije radilo predstavu sa ovolikim ansamblom, sa ovolikim brojem glumaca i glumica. Regionalno pozorište i režiserka Lilijana Ivanović su kao podršku pozvali članovi članice škole glume, ali i neke članice dramske trupe, joj evo ih ovi. Oni koji su propustili da vide premijeru komada Iz starog pazara mogu pogledati reprizu koja će se održati večeras u 20 časova.